Novinar Nikola Ruminić iznenadio je mnogobrojne pratioce kada je na svom Instagramu objavio šokantne tvrdnje vezane za pobjednicu druge sezone reality Zadruga Lunu Đogani. Nikola je poznat kao neko ko nema dlaku na jeziku i sve što ima da kaže, kaže otvoreno. Ipak za ovakve opasne tvrdnje se čeka i Lunina reakcija. On je izjavio kako je pevačica zapravo pokušala da startuje fudbalera Luku Jovića, ali da su je u tome sprečili njegovi prijatelji. Šut karta za rasturačicu brakova, ćerka Anabele Bukve, pevačica sumnjivih glasovnih sposobnosti, Luna Đogani pokušala je da startuje najskupljeg srpskog fudbalera Luku Jovića, koji je u nevenčanoj zajednici i ima dete. Drugovi našeg fudbalskog asa nisu je dozvolili ni da mu priđe. Lunja inače u javnosti glumata da je zaljubljena u učesnika Zadruge Marka Miljkovića, napisao je Nikola. Da li će Luna ili Luka odreagovati na ovo, ostaje nam da vidimo.